Ekipa Gde u Kragujevcu želi vam srećnu Novu godinu. Hvala što ste bili sa nama od januara. Pratite nas i dalje na YouTube kanalu Udruženje Cake, kao i na Facebook grupi Kulturne i edukativne dešavanje u Kragujevcu. Ponedeljak. Otvaranje izložbe Život i delo Katarine Bogdanović biće u prostorijama Istorijskog arhiva Šumadije sa početkom u 12 sati. Od 19 sati možete pogledati dokumentarni film Neobično običan u legatu Nikole Jankovića. Od 20 sati vas očekuje poetski performans u SKC, a u 21 posljednji Jazz Monday ove godine u Domu omladine. U utorak ne propustite dnevne žurke. Prva dnevna žurka počinje u 10 sati u kafe Sputnik 1957, dnevni disko. Dalje u Trezoru sa početkom od 11 sati, a od 12 sati Vesele 80. u Domu omladine, kao i dnevna žurka u Oblomovu. Od 14:30 dnevna žurka u Hemingwaye sa Beats bandom. Za oni koji žele da dočekuju Novu godinu kod trga, Muzički centar i grad Kragujevac spremio poseban program. Od 21 koncert rock grupe Epilog, a od 23 Riblja čorba. Ako ne želite da provedete prvi dan 2020. godine kod kuće, predlažem vam da svratite u Dom omladine na rock koncert grupe Stone Sleeper sa početkom u 21 sat. U isto vreme na trgu kod Krsta nastupit će Sara Jo, a od 23 sata isto na trgu Dušan Petrović i Big Band. 3. januara u Domu omladine održat će se koncert Pablo Kennedy sa početkom u 22 sata.